Puno je bilo utrka koje sam naučio kako ih pobijediti, ali malo je onih koje su me naučile da to nije jedini cilj. Hvala vam što ste došli u Zadar i trčali Wings for Life World Run utrku i vidimo se u 2015. I ne zaboravite, povedite na cilj barem još jednu osobu. Na start, naravno.